Parlamentarna saradnja Crne Gore i Kine intenzivirana je i doprinosi razvoju ukupnih odnosa dvije zemlje, a podsticaj je i kineskim investitorima da ulažu u Crnu Goru, ocijenili predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić i predsjednik Svekineskog narodnog kongresa Wu Bangu tokom susreta u Pekingu. Parlamentarna saradnja Crne Gore i Kine nakon prošlogodišnje posjete predsjednika Skupštine Ranka Krivokapića toj zemlji uspješno je nastavljena i intenzivirana, konstatovano tokom današnjeg susreta Krivokapića i predsjednika Svekineskog narodnog kongresa. Prošlogodišnjom posjetom omogućili smo da krene interesovanje za naš energetski sektor i turizam, te sportska saradnja Crne Gore i Kine. Ovaj sastanak daće novi podsticaj kineskim investitorima, kazuje predsjednik parlamenta nakon sastanka sa Wu Banguom. Ovom posjetu nadam se da ćemo dati novi podsticaj, da će kineski investitora biti sve više u Crnoj Gori. Moram posjetiti da je Kina zemlja gdje svaki dan se izradi neka elektrana, mi smo pred najvećim investicijnim ciklusom u našoj istoriji upravo u toj oblasti. Interesovanje postoji i za druge oblike infrastrukture. Bangu je pohvalio rezultate Crne Gore 2 godine nakon nezavisnosti i izrazio nadu da će mješovita Međunarodna komisija za ekonomsku saradnju iskoristiti iskrene prijateljske odnose za jačanje ekonomskog razvoja Crne Gore. Kineski zvaničnik ocjenjuje da je dolazak Krivokapića u vrijeme olimpijskih igara znak iskrenog prijateljstva i izvanrednih međudržavnih odnosa, saopšteno iz kabineta. A u cjelini mislim da ta odlična politička saradnja i ovakav tretman na najvišem nivou koji se daje Crnoj Gori su pokazatelj da ta velika ekonomija koja grabi ka vrhu svjetskih ekonomija će biti dobar partner i da odlični politički odnosi su dobar podsticaj za naš ukupan razvoj. Predsjednik Skupštine u Pekingu se sastoji sa predsjednicima parlamenta Japana i Alžira.